rektora predala je Agenciji za sprečavanje korupcije inicijative za pokretanje postupka protiv Mila Đukanovića, Branimira Gvozdenovića i Gorana Rakočevića zbog neprijavljivanja poklona u vidu plaćenog boravka u Saint-Tropez u Francuskoj u toku 2010. godine, za šta je troškove snosio predsjednik Atlas grupe Duško Knežević, saopšteno je iz TNVO. Sve to prema ranije iznijetim podacima koštalo je najmanje 22.000 eura. Iz Mansa su apelovali na ASKI direktora Sretena Radonjića da demonstriraju da posjeduju makar minimum ličnog i profesionalnog integriteta i postupe po ovim ali i prethodnim inicijativama za šta posjeduju jasno definisana zakonska ovlašćenja. Iz Ministarstva ekonomije